Policija istražuje pod kojim okolnostima je ubijen 56-godišnji Zoran Pavićević iz Danilovgrada, čije je tijelo pronađeno u utorak u restoranu Obala gdje je radio kao stražar. Rano jutros uhapšen je 29-godišnji Ivan Đurović, za kojeg se sumnja da je usmrtio Pavićevića. Napadač je Pavićevića više puta udario tupim predmetom u predjelu glave i tijela, kao i oštrim predmetom u predjelu grudi. 44-godišnji državljanin Bosne i Hercegovine nastanjen u Danilovgradu uhapšen je zbog sumnje da se bavio uličnom prodajom droge. Pretresom kuće u kojoj je osumnjičeni živio pronađeno je 11 pakovanja marihuane, težine 11 kg i 300 grama. Granična policija zaplijenila je više od 400 kg rezanog duvana i 400 kg ribe. Iz uprave policije saopštili su da je u mjestu Barlaj tako spriječeno krijumčarenje, ali da je osoba koja je za to osumnjičena pobjegla u pravcu Tuzi. 57-godišnji B.J. uhapšen je jer je vozio sa 2,23 promila alkohola u krvi. Policija ga je kontrolisala u Nikšiću u ulici 6. Crnogorske brigade. Novi načelnik Centra bezbjednosti Berane je Marijan Račić, odlučio je kolegijum uprave policije. Darko Ćorac, koji je do sada obavljao poslove načelnika Centra bezbjednosti Berane, na lični zahtjev je raspoređen na druge poslove. Učiteljica osnovne škole Jugoslavija Rada Višnjić, koja je pozivala učenike na molebanu hram Svetog Jovana Vladimira u Baru, dobila je otkaz, saopštila je direktorica ove obrazovne ustanove Biljana Vukmanović. Tokom postupka utvrđivanja odgovornosti, dodaje Vukmanović, utvrđeno je da je Višnjić načinila težu povredu radne obaveze. Učiteljica je u toku epidemije koronavirusa početkom oktobra putem Viber grupe pozivala đake na moleban, a uprava škole napominje da shodno zakonu o obrazovanju i vaspitanju, u toj ustanovi nije dozvoljeno religijsko djelovanje, osim u ustanovama koje su licencirane kao srednje vjerske škole. Planirani budžet glavnog grada veći je od 93 miliona eura, saopštili su iz Sekretarijata za financije. Primarni cilj budžetske politike je, kako dodaju, uspostavljanje održivog sistema financija. Iz glavnog grada napominju da su prioritet dali razvoju u odnosu na tekuću potrošnju. Visokoškolci koji se nisu prijavili za program stručnog osposobljavanja to mogu da učine u drugom krugu od četvrtka 26. novembra do nedjelje 29. novembra u ponoć. Pravo na učešće u drugom krugu ima 293 visokoškolaca koji u prvom krugu nisu dobili poslodavca. Buduće radno mjesto biraju putem portala e-uprave.